Molitva druga, svetom Nektariju Eginskom za isceljenje. O sveti Nektarije, oče bogomudri, primi čuvaru vere pravoslavne ispovedanje usta ljudi hristoimenitih, koji se sabraše u hramu blagodaću Božijom koja u tebi živi. Vest dostiže do zemlje ruske i srpske, da se ti, veliki među svetima, ugodniče Božiji, javljaš na svim stranama sveta, onima koji prizivaju ime Tvoje, i od raka isceljenje bolesnima daruješ. Čusmo za Jereja Tvoga imenjaka Nektarija, koji hram u ime Tvoje podiže, sa mukama velikim, jer od raka na grudima teško bolovaše i krv mu svaki dan iz rane isticaše, i stradaše on veoma, ali delo sveto ne ostavljaše. A ti si, svetitelju mnogomilostivi, sa neba iznenada sišao i pred njime se u hramu pojavio. On pak, misleći za tebe da si sabrat i jedan od smrtnih, od tebe zatraži da se za njega pomoliš i reče: bolestan sam veoma, ali hoću svetu crkvu da podignem, da u njoj svetu liturgiju makar jednom odslužim, zajedno sa parohijanima, a posle neka umrem, jer se smrti ne bojim. A ti si, oče, iako bestelesan beše, suzama lice svoje orosio, i zagrlivši stradalnika, celivao si ga i rekao: ne tuguj, čedo moje, jer ćeš, pošto bolešću budeš iskušan, ubrzo ozdraviti. I svi će za ovo čudo saznati. Ovaj pak, iscelišiv se, razume da s kim je govorio, ali ti si tad već nevidljiv postao. O veliki ugodniče Hristov Nektarije, taj hram je danas dovršen i čudesa se Tvoja kao more umnožiše. Mi shvatismo da molitve pravednika treba da budu podržane našim usrđem za službu Božiju i rešenošću da za Hrista umiremo, da bismo ozdravili. Mole te, oče pravedni, bolesna čeda Tvoja, da se na nama ispuni volja Božija, dobra, ugodna i savršena, jer Bog neće smrti grešnika, već da se grešnik obrati i živ da bude. Ti pak, proroče volje Božije, isceli nas blagodatnim javljanjem svojim, da veliki bude Bog na nebesima i na zemlji u vekove vekova. Amin.